Dakle, zahvaljujem što ste se odazvali pozivu da danas ovako istačno objavimo konkurs za finansiranje i za provođenje Pirotskog kulturnog leta 2014. godine. Organizacioni odbor Pirotskog kulturnog leta u sličnom sastavu kao i prošle godine je u dva navrata već zasedao. Definisali smo programe koje će za Pirotsko kulturno leto raditi ustanove kulture u okviru svojih programa i programskog budžetiranja. A naravno, na osnovu plana u budžetu za 2014. godinu, raspisali smo dakle, konkurs na koji mogu da se jave i organizacije van Pirota, da bismo muzičke, sportske, likovne, kulturne, filmske manifestacije, dramske prirodne manifestacije mogli da provedemo tokom Pirotskog kulturnog leta. Taj neki termin za realizaciju Pirotskog kulturnog leta otprilike će biti jul, odnosno avgust mesec, negde smo predvideli da se konkurs završi do 10. juna, da prikupimo sve ponude, dakle sve one koji imaju volju da nastupaju na Pirotskom kulturnom letu, da izanaliziramo te prijave i da nakon sprovođenja tog postupka u julu mesecu krenemo sa manifestacijom. Slično kao i prošle godine, znači otvorili smo mogućnost da se jave i oni koji imaju interesantne manifestacije u selima i u okolini Pirota i oni koji već tradicionalno nastupaju na trgu i na otvorenom prostoru. Nadamo se da ćemo biti u prilici da organizujemo manifestacije u sali Doma kulture, ali i u sali Kluba vojske, jer će preuzimanje Kluba vojske biti najverovatnije 28. maja ove godine. Dakle, bit će mogućnost pružena svima koji imaju interesantne ideje da konkurišu, da dobiju sredstva i da provode programe, nadamo se, u obimu i sa kvalitetom koji će zadovoljiti sve građane koji godinama prate dešavanja na pirotskoj kulturnoj sceni, posebno u okviru Pirotskog kulturnog leta. Dakle, mi smo dali šansu da se jave i sportske manifestacije, pošto pojedine sportske manifestacije kreću i pre samog zvaničnog početka Pirotskog kulturnog leta. Mnoge mesne zajednice u selima i prigradskim naseljima organizuju pre svega turnir u malom futbolu, ali i slične manifestacije koje okupljuju građani tog dela grada ili tog sela. Mi smo se trudili da to podržavamo u prethodnom periodu. Nadam se da će komisija imati i sluha i dovoljno vremena da odvaga sve programe. I ranije godine smo se trudili da to budu raznovrsni programi, da bude satnica i termini, da budu takvi da možemo da omogućimo svakome da to prati, uglavnom besplatno, naravno, i da će kompletan pregled, onaj flyer, plakat i već kako se dogovorimo sa marketingom, biti dostupan već krajem juna meseca i da će svi moći da se obaveste o tome šta je tokom jula i avgusta meseca na programu u Pirotu. Neće biti vjerovatno dužine trajanja Pirotskih leta kao prethodnih godina, jer smo zaključili da je potrebno da mnogo preciznije definišemo ulogu Doma kulture, da se omogući njihovim radnicima da u nekom režimu rada letnjem iskoristi godišnje odmore, da ne opteretimo kompletno Dom kulture sa logistikom. I zato smo i u ovom prijavnom formularu jasno naveli ponovo da svako ko konkuriše mora da kaže da li mu treba logistika, kakva logistika, šta očekuje od Doma kulture ili nekih organizacija koje moraju da mu pomogu, koliko to košta, da li smo u prilici to da obezbedimo i tako dalje. Dakle, programi ustanova će biti na raspolaganju, 1.680.000, ako se ne varam tačno, imamo u budžetu za ovaj program. Zvanično, dakle, očekujemo da gro programa bude realizovan između 15. jula i 15. augusta, a ovaj konkurs je otvoren do 10. juna. To su neki osnovni podaci u javnom konkursu i pozivu za Pirotsko kulturno leto. Mi ćemo se, naravno, kao organizacioni odbor i kao komisija sastati još neki put
do samog zaključenja ovog konkursa, kako bismo u Pirotsku kulturnu elitu uklopili i dešavanja povodom proslave 100 godina od početka Prvog svjetskog rata. I tu smo napravili jedan organizacioni odbor koji ima razno razne i vrlo interesantne ideje i probat ćemo da od 28. juna, kada je izvršen atentat na Ferdinanda, pa do završetka praktično ove godine uklopimo dešavanja koje imaju veze sa pravom, sa Pirotom, sa Pirotskom istorijom u globalnu proslavu obeležavanja 100 godina Prvog svjetskog rata. Pa ćete i u tome imati prilike da budete obavešteni na vreme. Pripremamo štampanje nekih publikacija, interesantnih izložbi, ima svoj program arhiv, nešto će raditi muzej takođe. Probat ćemo da napravimo i neku scensku priredbu, odnosno neku akademiju i to će se verovatno takođe dešavati tokom jula, avgusta, možda septembra meseca kad počnu dešavanja po školi, kad krenu deca, da bismo mogli da neke istorijske stvari prezentujemo što širem krugu mlađe populacije. To bi prilike bilo to, ne znam da li direktor ima šta da doda. Ako imate neka pitanja, da pomovimo, znači, konkurs je otvoren od 16. 5. do 10. 6. Pre svega se odnosi na pojedince ili organizacije koje imaju pripremljeni ili koje planiraju da organizuju neke programe tokom Pirotskog leta. Mi u ustanovama kulture imamo u okviru svojih programa, odnosno svojih godišnjih planova rada, planirana i sredstva i programe koje ćemo realizovati tokom samog Pirotskog leta. Što se domaće kulture tiče, mi ćemo krenuti krajem juna sa realizacijom programa za Pirotsko leto, pošto između ostalog planiramo da organizujemo 28. i neku svečanost povodom početka stogodišnjice, odnosno povodom stogodišnjice od početka Prvog svjetskog rata. Tu priliku ćemo iskoristiti da organizujemo i naše standardne programe Amateri sa onim gradu, znači tu će se predstaviti naš deči, prvi folklorni ansambal i ostale sekcije doma kulture, hor, škola gitare, tako da planiramo tu 3-4 večeri na trgu da imamo zaista, mislim, kvalitetne programe. Naravno, kao i prethodnih godina, Međunarodni folklorni festival će sigurno biti u centru Pirotskog leta i ove godine će biti od 5. do 9. augusta. Već imamo dosta interesantnih najavljenih gostiju, naravno to još uvijek nije sve potvrđeno, ali trebalo bi da nam dođu gosti iz Brazila, Koreje, Gruzije, Crne Gore, Trebinja i Bugarske, tako da verujemo da će ovogodišnji folklorni festival opravdati poverenje naših sugrađana. Također planiramo dva veća koncerta koja će se održati na omladinskom stadionu i još dva manje koncerta koja će se održati ili ispred Doma kulture ili na ovom drugom trgu. Također, naravno, mini sajam knjige koji je tradicionalno svake godine početkom avgusta, tako da verujem da će program Doma kulture ove godine zadovoljiti ukus naših sugrađana, a naravno još jednom da pozovemo sve one koji su zainteresovani da se prijave na konkurs za Pirotsko leto, pa da izaberemo ono što